Oko 200 miliona ljudi u svijetu boluje od hepatitisa C, a čak 350 miliona oboljelih je od hepatitisa B. Lijekovi nove generacije daju nadu oboljelima da od ove, nekad neizlječive bolesti, 100% ozdrave. Fond zdravstvenog osiguranja Srpske pokriva tretmane liječenja hroničnog virusnog hepatitisa svih osiguranih pacijenata sa oko milijun maraka. Lijekovi koji su pacijentima u Srpskoj dostupni od prošle godine realna su šansa za izlječenje, kažu oboljeli. Jedna svjetla tačka za sve pacijente sa hepatitisom C, da dolaze jedna bolja vremena i velika nada, znači do sad što je bilo unazad nekoliko godina desetak kao neizlječiva bolest, sad je potpuno izlječiva. Klinika za infektivne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske referentna je ustanova za pacijente oboljele od hepatitisa. Pored ove klinike postoji još 7 infektoloških odjeljenja u Srpskoj. Liječenje i praćenje ovih pacijenata zahtjeva komplikovane i složene procese. Želimo da predstavimo da je jedan multidisciplinarni pristup ovom problemu vrlo značajan u promičbi što bolje dijagnostike i terapije ove bolesti. Fond je pokrio liječenje za 25 pacijenata. Koji su sada, mogu reći slobodno, smanjili troškove u smislu dijagnostičkih procedura, skupih laboratorijskih analiza, bolovanja koje mi refundiramo, tako da smatramo da taj uloženi novac će nam se više struko vratiti u narednom periodu. U narednom periodu planirano je dodatno finansiranje tretmana za oboljele. Trenutno se od hepatitisa B i C liječi 1300 pacijenata. Brojka je godinama ista, ali je pretpostavka da je realan broj oboljelih nešto veći, jer postoji određen broj nedijagnostifikovanih pacijenata.